Muhammed alihi salatu je prvi insan koji će biti proživljen. <clears throat> ljudi će biti, subhanallah, samo kad bi insan razmišljalo. Samo kad bi malo taj TikTok ostavio, samo kad bi malo Facebook ostavio da razmisli o svom životu. Kaže Allah poslanik, ljudi će biti proživljeni bosi, nemaju obući, goli, goli i Neobrezani. Tri svojstva. Kaže Aisha, radijallahu Allah, kada je čula taj hadis, jer Aisha još živi na Dunjaluku i njena percepcija razmišlja je Dunjalučku. Žena pokrivena nosi nikab. Ona to ne može... Ne može da svati ja, Rasul Allah, ljudi, muškarci, žene, umet, svi na jednom mjestu, i goli, i bosi, i neobrezani. Zar neće, kaže, jedni u druge gledati? Kaže Allah poslanik alaih salatu wa salam a iša. Stanje je mnogo teži. Mnogo, mnogo teži da neko u neko gleda. Hajde Allah ti se višnjeg. Pokušaj na dunjalu ku zamisliti takvu situaciju. Da dođeš u situaciju da pored tebe ima žena koja je otkrivena i ti nisi od muke, od stuge, od belaja, nisi u nju pogledu. Na sudnjem danu nikome neće biti do toga da gleda u nekoga. Zbog čega? Jer je vidio tamo vatru. Vidio je kada je bio u kaburu. Otvoren kabur i dolazi i vrućina džehennemska. Kosti prošle jedne kroz druge. Zato i njemu prpa, bela i kako će proći. Nije njemu ni do čega.